Nakon dobijene dozvole od Parka prirode, opština Čajetina je investirala asfaltiranje puta u mesnoj zajednici Gostilje, zaseok Novakovići, u dužini od 1200 metara. Pošto smo bili u bespuću, učestvovali smo mi sa fizičkom radnom snagom u izgradnji puta u zaseoku Novakovići uz pomoć opštine. Svaki put smo davali svoje učešće, uz pomoć opštine smo ovo uradili. 6 kilometara ukupne dužine puteva smo uradili. Tako da je jedna polovina do sad urađena uz naše učešće. Sad ovoga puta opština je finansirala sve bez našeg učešća. Ovom investicijom je završeno asfaltiranje puta kroz 2 zaseoka, ukupne dužine 3 kilometra. Asfaltiranje puta je započeto 2011. godine, a završeno u junu ove godine. Sa ovom deonicom 1200 metara spojili smo 2 zaseoka, Potok i Novakoviće, u dužini od 3 kilometra i nastavljamo da radimo i dalje. Ovom prilikom zahvaljujem se mesnoj zajednici i opštini Čajetina. 80% putne infrastrukture je urađeno u mesnoj zajednici Gostilje, a meštani se nadaju da će i ostatak biti završen u narednim godinama.